Ministar kulture Pavle Goranović podsjetio je da je vlada Crne Gore krajem prošlog mjeseca usvojila novi program razvoja kulture, kojim su, kako je kazao, utvrđeni ciljevi i prioriteti u ovoj oblasti do 2020. godine. Razvijajući i unapređujući savremeno kulturno i umjetničko stvaralaštvo, kulturnu djelatnost i kulturni život uopšte, uz valorizaciju bogatog nasljeđa, novom strategijom afirmisat ćemo raznoliki kulturni identitet Crne Gore i snažiti svijest o crnogorskoj državnosti i njenim vrijednostima. U skladu sa europskim iskustvom i crnogorska savremena umjetnička i stvaralačka scena, kao i bogata kulturna baština uz adekvatnu infrastrukturu, u narednom periodu mogu biti snažan poticaj opšteg društvenog razvoja. Direktor fondacije koja nosi ime slavnog njemačkog kancelara Konrada Adenauera, Beckmann Dierkes, je kazao da se konferencija sa moćnim nazivom održava upravo u prijestolnici crnogorske kulture, a da činjenica da je organizovana povodom desetogodišnjice obnove crnogorske nezavisnosti dodatno joj daje na značaju. Ja sam imao dva odlučujuća doživljaja. Sa jedne strane, veoma brzo sam imao tu konekciju sa ministrom. Mi smo se odmah saglasili, ova konferencija mora da se održi zato što smo mi duboko ubijeđeni da kultura kao politički, društveni, noseći element mora dobiti na značaju. A drugi doživljaj koji sam imao jeste da ova država Crna Gora sa neizmjernom raznolikošnošću, sa bogatstvom ogromnim, jeste jedno od velikih kulturnih nacija u Evropi. U okviru konferencije organizovane su i tri panel diskusije: kultura kao razvojni potencijal i kulturni turizam, kultura i međusektorsko povezivanje i kultura u službi javne diplomatije, na kojima su govorili predstavnici domaćih i međunarodnih institucija.